Vrnjačka novogodišnja bajka prošle godine opravdala je svoje postojanje. Zato se turistička organizacija potrudila da i ove godine obezbedi dovoljno zanimljivih sadržaja koji će privući veliki broj posetilaca. Druženje sa Deda Mrazom, nastupi vrnjačkih rock bendova ili Mirror Crow samo su deo bajke koja startuje 31. tačno u podne. Narodna biblioteka dr. Dušan Radić ovu godinu završava realizacijom investicije vredne 600.000 dinara. O ovim i drugim temama pričamo opširnije u promenadi koja upravo počinje. Dobroveče. Vrnjačka bajka i ove godine počinje 31. decembra tačno u podne na Trgu kulture kod Vodopada. Narodna biblioteka dr. Dušan Radić u 2021. i zahvaljujući Ministarstvu kulture realizovala je dva značajna projekta. Objavila je monografiju Pozdrav iz Vrnjačke banje i proširila prostor za knjižni fond. U okviru projekta To be Roma danas su 4 učenika ugostiteljsko-turističke škole dobila tablete. Praznični paketi hotela Park su sa 2 i 3 noćenja sa doručkom i svečanom večerom za doček nove godine i reprizu. U restoranu luksuznog objekta iz lanca A hotela 2022. godinu moći će da dočekaju i eksterni gosti. U hramu Živonosni istočnik do Vaskrsa oltarska apsida bit će ukrašena freskopisom. Na teniskim terenima Karović tokom 2021. godine odigrano je nekoliko turnira. Najznačajniji je bio Futures, u kome je nagradni fond bio 25.000 dolara. U Vrnjačkoj banji sutra sunčano i znatno toplije. Jutarnja temperatura 4, maksimalna dnevna do 10 stepeni. Vrnjačka bajka i ove godine počinje 31. decembra, tačno u podne, na Trgu kulture kod Vodopada. Novogodišnje matine je oprban recept koji turistička organizacija ne menja. Za najmlađe posetioce, druženje sa Deda Mrazom je sva 3 praznična dana od 12 do 13 časova. Vrnjački bendovi biće zaduženi za dobro popodnevno raspoloženje, dok će gosti i vrnjčani u 2022. ući sa ribljom čorbom. U turističkoj organizaciji smatraju da treba da nastave sa matine programima koji su se prethodnih godina pokazali kao atraktivni i privlačni za meštane i za goste Vrnjačke banje. Mi smo to simbolično nazvali Vrnjačka novogodišnja bajka. Sam program počinje 31. decembra u 12 časova, kada će biti organizovano druženje za sve one najmlađe, druženje sa Deda Mrazom. Verujem da će se to naravno svima dopasti kao i ranijih godina. Nakon toga očekuju nas i koncerti vrnjačkih rock bendova. Ono što bih ja izdvojila kao nešto onako najzanimljivije za taj dnevni program koji će biti upravo ovde, jeste 1. januara, eto, na samom početku 2022. godine, to će biti ako se sećate od ranijih godina, ekipa pod nazivom Mirror Crew. To su ona ogledala na štulama koje su i prošle godine privukla naravno najveću pažnju svih posetilaca, tako će biti i ove godine kada verujem da će eto, onako, svi gosti i svi meštani koji se odluče da upravo dođu ovde, da uživaju u programu, da će poneti najlepše uspomene odavde. Kvalitetno zagrevanje za ulazak u 2022. godinu posetiocima će obezbediti Locomotion koji nastupa od 20 časova 31. decembra. Dobrom raspoloženju doprineće i Aleksa Perović, dok ćemo staru godinu ispratiti uz legendarnog Boru Čorbu. Naravno, ja bih izdvojila i 2. januara druženje sa Mari Mari, naravno tu će biti i 2. januara vrnjački rock bendovi, a sam program za uveče, verujem da je svima dobro poznat, 31. decembra, riblja čorba, verovatno od 10 časova, pre toga će biti Aleksa Perović, zatim 1. januara sa nama će tu biti Trubaški orkestar Dejana Jevđića i Mira Škorić, a 2. januara Acapulco band i Miroslav Ilić. Verujem da će apsolutno svi uživati u svemu onome što smo pripremili za njih. U Vrnjačkoj novogodišnjoj bajci i ove godine biće kućice sa suvenirima, cvećem, hranom i pićem, muzika i najatraktivniji učesnici, artisti iz Beograda. Biće kao i ranijih godina kućice koje će biti naravno u novogodišnjem stilu i ukrašene. Tu će biti slatkiši, bit će tu naravno grejana rakija, kuvano vino, bit će tu suveniri, svašta nešto lepo smo pripremili za sve one koji dođu i uživaju upravo u Vrnjačkoj novogodišnjoj bajci. Vrnjačka novogodišnja bajka prošle godine opravdala je svoje postojanje.
Zato se turistička organizacija potrudila da i ove godine obezbedi dovoljno zanimljivih sadržaja koji će privući veliki broj posetilaca. Druženje sa Deda Mrazom, nastupi vrnjačkih rock bendova ili Mirror Crew samo su deo bajke koja startuje 31. tačno u podne, a završava se u ponedeljak 3. januara u ranim jutarnjim satima. Narodna biblioteka dr. Dušan Radić ove godine je, zahvaljujući Ministarstvu kulture, realizovala dva značajna projekta. Objavila je monografiju Pozdrav iz Vrnjačke banje i proširila prostor za knjižni fond i arhivski materijal u kući scenarija. Uskoro će biti završeni ulaz za osobe sa motoričkim smetnjama. Kao nerešen problem ostaje zamena stolarije na vili Zora u kojoj je Vrnjačka biblioteka. Narodna biblioteka dr. Dušana Radić ovu godinu završava realizacijom investicije vredne 600.000 dinara. Novac dobijen na konkursu Ministarstva kulture i informisanja uložen je u nadgradnju police za knjige, kojom je prostor za knjižni fond uvećan za 50 dužnih metara. Pošto naša biblioteka spada u red biblioteka sa takozvanim režimom slobodnog pristupa knjižnom fondu, znači mi nemamo depo sa knjigama iz koga onda bibliotekari iznose knjige korisnicima, nego smo navikli naše korisnike da mogu da uzimaju iz knjige iz police, da listaju. Svaka takva biblioteka se suočava, vrlo brzo se suoči zapravo sa problemom nedostatka prostora za knjige. Mi smo taj, bar za neko vreme, taj problem, ako ne potpuno rešili, onda smo ga bitno umanjili, kažem, dobili smo 50 metara novih dužnih. Tako da ono što nije preporučljivo u bibliotekarstvu, da knjige na policama stoje u dva reda, to smo u velikoj meri sad izbjegli. Deo sredstava dobijenih od Ministarstva kulture uložen je u kuću scenarija. Budući da police koje su tamo postojale, stare police, nisu adekvatne bile za tu vrstu građe. Naime, kuća scenarija se bavi prikupljanjem, obradom i čuvanjem scenarističke građe, dakle scenarija. Mi sad u novim policama imamo uslove da tu građu adekvatno čuvamo, videli ste da su to police sa staklenim vratima. Za monografiju Marije Petković, Pozdrav iz Vrnjačke banje, objavljenu ove godine, biblioteka je na konkursu Ministarstva kulture i informisanja dobila 930.000 dinara. Monografija je vredan istorijski dokument i značajan korak u oživljavanju izdavačke delatnosti Vrnjačke biblioteke. To je jedno od kapitalnih izdanja bibliotečkih. Mi ćemo i dalje da nastavimo da poboljšavamo izdavaštvo. Mislim, pričao sam već o tome, mislim da smo sa knjigom koleginice Marije i u sadržanskom smislu i u estetskom, da kažem, pomerili malo izdavaštvo biblioteke. Alko grupa, čijem lancu A hotela pripada i park, pomogla je Vrnjačkoj biblioteci da dobije ulaz u zgradu za osobe sa motoričkim smetnjama. Ulaz je otvoren, dakle pristup direktno kolicima, direktno sa promenade je omogućen, samo što nam fali taj vetrobran da ne možemo da čekamo zimu sa ovim vratima, to nisu spoljašnja vrata. Prošle godine pandemija je odložila zamenu stolarije na vili Zora u kojoj se nalazi Vrnjačka biblioteka. Taj projekat, koji bi rešio problem energetske efikasnosti zgrade, nije realizovan ni ove godine. Mnogo bismo manje energenata trošili da zagrejamo prostor biblioteke nego što to sad sa ovom postojećom stolarijom imamo. U Vrnjačkoj biblioteci planiraju da iskoriste prostor od oko 100 kvadrata u podkrovlju zgrade koji su dobili rekonstrukcijom krova pre 3 godine. Kao mesto okupljanja i druženja ljudi koji, prvenstveno mlađih ljudi, dakle srednjoškolaca i starih osnovaca, koji bi tu dobili jedan prostor za druženje i za, ako rade neke projekte, da im to stoji na raspolaganju. Programi Narodne biblioteke dr. Dušan Radić i ove godine su počivali na izložbama postavljenim u salonu i u galerijskom prostoru na spratu. Bile su posvećene znamenitim Vrnčanima, banjskim jubilejima i aktuelnim događajima.
Povodom 45. festivala filmskog scenarija održane su večeri posvećene Gordanu Mihiću i Dinku Tucakoviću, a promovisana je i knjiga Gorana Markovića Češka škola ne postoji. Nekoliko programa realizovano je zahvaljujući tradicionalno dobroj saradnji sa Kulturnim centrom, Zamkom kulture i Muzejom banjskog lečenja. Energotehnika, Južna Bačka. Znanje u službi kvaliteta. U okviru projekta To Be Roma, koje sprovodi opština Vrnjačka Banja, zajednica Roma opštine Vrnjačka Banja i Swiss Pro, danas su 4 učenika ugostiteljsko-turističke škole dobila tablete, čime je realizovan projekat sanacija posljedica koronavirusa. Program podrška vlade Švajcarske razvoju opština kroz unapređenje dobrog upravljanja i socijalne uključenosti Swiss Pro doprinosi poboljšanju kvaliteta života građana Srbije, naročito onih koji pripadaju ranjivim društvenim grupama. Sa opštinom Vrnjačka Banja Swiss Pro je realizovao veliki broj projekata od 2018. godine, posebno u oblasti podizanja kvaliteta života romske populacije. Swiss Pro je danas za 4 srednjoškolca donirao tablete. Ovaj projekat realizuje opština Vrnjačka Banja. Ja bih ovom prilikom da se zahvalim našoj lokalnoj samoupravi koja redovno prati sve projekte što se tiče Roma i koja je pokazala veliku društvenu odgovornost, ne samo što se Roma tiče, nego što se tiče svih osjetljivih kategorija, naravno sa predsjednikom Bobanom Đurovićem na čelu, koji nam bukvalno ne da ispustimo ni jedan projekat. Anđelina Vasić, Jasmin Asanović, Živojin Milenković i Marčelo Bogdanović danas su dobili tablete. Anđelina, da li će ti tablet koji si danas dobila značiti? Da, puno. Je li imaš tablet već? Nemam. Pošto ti imaš i tablet i telefon, da li ćeš ovaj tablet da pokloniš možda bratu ili sestri da bi oni mogli lakše da uče? Da, daću sestri. Sestra, koji je razred? 8. razred. Tvoja želja je bila da dobiješ tablet, nisi imao? Nisam imao. Nisam imao ni telefon ni tablet, ništa, pa sam, kad sam nosio robu, onda sam poželeo od direktorke da imam to, pa tablet reki ili šta već. Marčelo, je ovo prvi tablet? Nije prvi. Nije, znači znaš da koristiš tablet? Naravno da znam. Reci mi, da li ćeš taj da onda pokloniš bratu, sestri ili će ti... Hoću. Kome? Ba, sestri. Koliko sestri ima godina? Ona je 5. razred. Ugovor o primopredaji tableta danas su potpisali Dejan Pavlović, koordinator Kancelarije za romska pitanja opštine Vrnjačka Banja i Jelena Čeperković, direktorka ugostiteljsko-turističke škole. Meni je čast što ste danas u prostorijem ugostiteljsko-turističke škole, što smo mogli da usrećimo 4 naša učenika romske populacije. Kao što ste i videli iz njihovih izjava, 2 naša učenika nisu imala do sada mogućnosti da koriste tablet, čak jedan od njih i ni mobilni telefon, ali ova 2 učenika koja već imaju, da kažem, tablet, s obzirom da se radi o više članoj porodici, svaka koja će im trebati i naravno koristit će, ako ne lično oni, njihova braća i sestre koje su mlađi. Hvala naravno pre svega opštini i Dejanu, jel tako, koji su ovaj projekat pokrenuli, oživjeli, realizovali i da imamo danas, da kažem, jedno veliko finale, odnosno da učenici mogu sa sobom da ponesu 4 tableta. Ovde možda samo treba napomenuti da se radi o učenicima romske populacije sa teritorije opštine Vrnjačka Banja, tako da ne unesemo zabunu jer mi imamo i nešto više te dece, ali kažem, oni nisu sa teritorije opštine Vrnjačka Banja. Dejan Pavlović pozvao je direktore osnovnih i srednjih škola da opštini Vrnjačka Banja dostave spiskove samohranih roditelja kao i porodica gde su oba roditelja nezaposlena. Na osnovu potreba opština u saradnji sa Swiss Pro obezbedit će dodatna sredstva za učenje. Praznični paketi hotela Park su sa 2 i 3 noćenja s doručkom i svečanom večerom za doček nove godine i reprizu. U restoranu luksuznog objekta iz lanca A hotela 2022. godinu moći će da dočekaju i eksterni gosti. Za muzički program angažovan je Prva liga bend iz Kragujevca. U hotelu Park veruju da će Vrnjačka Banja u novogodišnjoj noći biti najposećenija destinacija u Srbiji. U hotelu Park pripremili su praznične pakete za doček 2022. godine i porodične aranžmane za zimski raspust.
Novogodišnji paketi uključuju 2 i 3 noćenja sa doručkom, svečanom večerom za doček i reprizu i pratećim sadržajima koje nudi hotel sa 5 zvezdica. Svi paketi uključuju korišćenje wellnessa i spa centra. Imamo popuste i na masaže, popuste za goste hotela koji se odnose na naš a la carte restoran. Verujem također da će 1. 2. verovatno i 3. januara biti veliko interesovanje, banja će biti baš popunjena i da će naš restoran također biti više nego posjećen, obzirom se nalazi na promenadi, a imamo i ove koncerte koje je organizovala turistička organizacija i opština Vrnjačka Banja, tako da se nadam rekordne posjeti u Vrnjačkoj Banji uopšte, kako kod nas, tako i kod svih ostalih kolega i u privatnom smeštaju. Pored gostiju hotela, 2022. u parku će dočekati i manji broj eksternih gostiju. I jeste, jer kapacitet restorana odgovara kapacitetu smeštenog dela, nešto preko toga, pa zbog toga jeste ograničen broj eksternih gostiju. Za muzički program u hotelu Park na dočeku 2022. i reprizi angažovani su provereni muzičari. Prva liga bend iz Kragujevca, naši dragi prijatelji koji su poznati i u Vrnjačkoj Banji i šire, svirali su u gotovo svim boljim objektima ovdje u Banji i verujem da će prirediti nezaboravan doček i atmosferu i za doček i za reprizu. U prazničnom duhu objekta iz lanca A hotela Alko Grupe je i asortiman candy shopa Pionir. Trenutno su aktualni novogodišnji paketići, pa i svi zainteresovani građani Vrnjačke Banje mogu da dođu do naše prodavnice i da se uvere u to i pazare neki od pripremljenih paketića. Rekonstruisani hotel Park otvoren je 14. jula na dan Vrnjačke Banje. Uprkos nezahvalnom trenutku za početak rada, naročito u turizmu, u prvoj godini poslovanja 57 smeštenih jedinica hotela uglavnom je bilo popunjeno. Gosti su bili iz svih krajeva Srbije, iz zemalja u okruženju, ali i udaljenijih. Puno ljudi, porodičnih ljudi, nas posjeća naročito vikendom, a na moj iznenađenje i to prijatno, veliki broj poslovnih ljudi, otvoraju se mnoge stvari u okolini Vrnjačke Banje, autoput, izgradnja, sve to prati i prati neki ljudi koji moraju da učestvuju u svemu tome i rado koriste naše usluge, ne samo naše, nego i drugih hotela u Banji i mislim da će sve što se bude dešavalo u i okolini Banje da bude na dobrobit svim hotelima u Vrnjačkoj Banji. Većina soba i apartmana hotela Park rezervisana je i za zimski raspust. Tih dana gosti hotela će u Vrnjačkoj Banji boraviti znatno duže nego za vreme praznika. U hramu Živonosni Istočnik do Vaskrsa oltarska apsida biće ukrašena freskopisom. Svi koji žele da pomognu hram i izradu živopisa, informacije mogu da dobiju od crkvenog blagajnika ili u prodavnicama koje se nalaze u porti crkve. Izgradnja hrama Živonosni Istočnik u centralnom Vrnjačkom parku počela je 2007. godine, kada je Skupština opštine Vrnjačka Banja jednoglasno donela odluku da lokaciju u Vrnjačkom parku nameni za izgradnju hrama. Od tada do danas crkvena opština Vrnjačka Banja, opština Vrnjačka Banja i mnogobrojni donatori gradili su ovaj hram u kome je 22. septembra 2017. godine episkop Žički Justin sa sveštenicima Žičke eparhije služio prvu svetu liturgiju. Hram je 3 godine kasnije, 24. maja 2020. osveštao episkop Žički Justin i dodelio gramate velikim dobrotvorima. Po blagoslovu episkopa i odobrenju crkvenog odbora, početkom decembra počelo je zidno oslikavanje hrama, odnosno živopis. Freskopis će prvo biti urađen u oltarskoj apsidi, to je nekih 150 kvadratnih metara, a onda to je planirano da bude završeno do Vaskrsa. Evo, ovom prilikom ja pozivam sve naše sugrađane i ljude dobre volje da ukoliko su u mogućnosti, ukoliko žele da pomognu svoju crkvu i svoj hram, da mogu da se jave našem blagajniku i da
daju određeni prilog. Svakako sve njih interesuje koliko je cena po kvadratnom metru živopisa. To je 110 eura sa zlatnim oreolima, tamo gde ima naravno kompozicija, gde nema također ista cena. Tako da nadamo se da do Vaskrsa ćemo imati oltarsku apsidu i đakon ikone završene. Najsvetiji deo hrišćanskog hrama je oltar. Jedan od njegovih delova je apsida, čiji svod je ukrašen živopisom. Za vreme radova u hramu Živonosni istočnik služba će biti služena. U malo izmijenjenim okolnostima ovdje ćemo izneti stoj, imat ćemo taj privremeni žrtvenik ispred ikonostasa, tako da svete liturgije će se obavljati ovdje nedeljama i praznicima, pošto je ovo zimski režim, a u zimskom režimu ovdje služimo nedeljama i praznicima, a u gornjem hramu, u rođenju Presvete Bogorodice, tu služimo jutrenje, večernje i svete liturgije normalno subotom, nedeljom i praznicima. U propovedi na gori Isus je rekao: a ti kad daješ milostinju, neka ti ne zna levica šta ti čini desnica, da tvoja milostinja bude u tajnosti. I Otac tvoj, koji vidi u tajnosti, sam će ti uzvratiti javno. Namjera je sljedeća, da neće biti potpisivanja donatora ispod živopisa, nego će postojati knjiga gdje će i u letopis će ući oni koji su darovali. Oni koji naravno žele, ima mnogo oni koji daruju i ne žele da se o tome govori, da se oni pominju, tako da eto, nadam se da će sve proteći u najboljem redu. Svi koji žele da pomognu freskopis koji će najpre biti urađen u oltarskoj apsidi hrama Živonosni istočnik, sve informacije mogu da dobiju od crkvenog blagajnika ili u prodavnicama koje se nalaze u porti crkve. Kursna lista. Sponzor kursne liste Radio Televizije Vrnjačka Banja, Menjačnice Bežan. Današnji kurs Menjačnice Bežan. Euro kupovni 117.30, prodajni 117.80. Američki dolar kupovni 103.50, prodajni 104.50. Švajcarski franak kupovni 112, prodajni 113. Kanadski dolar kupovni 80, prodajni 81. Australijski dolar kupovni 74, prodajni 75. Engleska funta kupovni 137, prodajni 138. Ruska rublja kupovni 1,30, prodajni 1,40. Menjačnice Bežan, transfer novca i plaćanje računa. Menjačnice Bežan, kod pijace, na Putniku i u Drvari 2. U nastavku promenade pogledajte kakvo nas vreme očekuje narednih dana. U sportskoj rubrici gost Novice Cvetkovića večeras je Nela Spasojević, direktorka sportskog centra Karović. Tokom cele ove godine na odličnim teniskim terenima sportskog centra Karović imali smo prilike da gledamo, ali i uživamo u vrhunskom tenisu. Veliki broj vrhunskih teniskih turnira, sigurno da najkvalitetniji ženski teniski turnir ITF. Direktor tog turnira je i naša gošća Nela Spasojević. Nela, kraj godine i prilika da nas uvedeš, odnosno nam kažeš šta se to lepo dešavalo na odličnim teniskim terenima sportskog centra Karović. Sezonu ove godine smo započeli mladim nadama Vrnjačke Banje, dečica iz osnovne škole Popinski borci i Piskavac i iz Mladosti iz Vrnjaca su započeli turnir. Posle toga smo imali Super 4, to je turnir za najbolje igrače iz Srbije, međutim bio je otvorenog tipa pa su mogli i stranci da se prijave. Upoznati ste zbog pandemije, Novak Đoković je želeo da podrži mlade nade,
tako da smo imali najbolje srpske teniserke i tenisere punoletne i mogli smo da vidimo i ozbiljne ATP igrače na tom turniru i kao kruna sezone bio je Futures koji svake godine uz opštinu Vrnjačka Banja i Teniski savez zajedno organizujemo, s tim što je ove godine bilo 99% stranaca jer je ITF zadovoljan višegodišnjom našom organizacijom, donirao, tako da kažem, još dodatnih $10.000, tako da je nagradni fond bio $25.000 i mečevi su stvarno bili vrhunski sa direktnim prenosom po dva meča sa dva terena na internetu, tako da, eto, napredujemo svake godine. Možda da dotaknem i terene Sportskog centra Karović. Ja sam imao prilike da čujem komentare i igračica, ali i ljudi koji su u tenisu kažu da su vrhunski, da su među najboljim u Srbiji. Ove godine, kažem, bilo je mnogo devojaka iz inostranstva i moram i da pohvalim Hotel Fontanu koja nam je višegodišnji partner i da kažem da su oficijalni hotel. Tako da su devojke prvo bile prezadovoljne smeštajem, hranom, Vrnjačkom Banjom, a onda i samim terenima i kvalitetom i tom okolinom oko terena, jer su uglavnom u svetu tereni smešteni u međugradske blokove, u čelik i beton, a naši tereni su u prirodi, a što se kvaliteta šljake tiče, baš spomenuo si Rumunku, njen otac je bio sa njom, pravio je video zapise da šalje u Rumuniju da pogledaju koliko plac majstora radi na našim terenima. I za kraj, za Vrnjačku radio televiziju jedna ekskluziva zaista. Evo, baš je ekskluziva. Danas smo počeli pregovore u opštini Vrnjačka Banja. Pre par dana dobili smo mail od Đorđa Đokovića, to je najmlađi Đoković koji se takođe bavio tenisom i pošto žele da podignu nivo turnira u Beogradu, ideja je da u Vrnjačkoj Banji organizujemo zajedno dva challengera, jedan muški i jedan ženski, da malo približim vašim gledateljima. To bi značilo da Danilović, kao Olga Danilović je najpoznatija taj rang i viši, da takvi teniseri dolaze kod nas iz celog sveta. Pa evo, ako spognemo snage da nađemo sponzore, nadam se da ćemo imati prilike u septembru dva challengera da gledamo u Vrnjačkoj Banji. Hvala ti, evo, uživaćemo. Hvala. Hvala najlepše. Sponzor vremenske prognoze Vrnjačke radio televizije, apoteke Melem, na tri lokacije u Vrnjačkoj Banji, vaš stvarni prijatelj. U petak u većem delu zemlje suvo uz delimično razvedravanje. U planinskim predelima intenzivno topljenje snega. Uveče i u toku noći u Vojvodini slaba kiša. Vetar umeren i jak, južni i jugozapadni. Najniža temperatura kretaće se od minus 2 do 3, dok će najviša dnevna iznositi do 17 stepeni. U Vrnjačkoj Banji poslednjeg radnog dana sunčano i znatno toplije. Jutarnja temperatura 4, maksimalna dnevna do 10 stepeni. Prvog dana vikenda umereno oblačno i toplo, u Vojvodini slaba kiša. U planinskim predelima i dalje topljenje snega. Vetar slab i umeren, na planinama povremeno jak, južni i jugozapadni. Najniža temperatura kretaće se od minus 2 do 9, dok će najviša dnevna iznositi i do 19 stepeni. U nedelju pretežno oblačno, mestimično sa kišom. Vetar slab i umeren, na planinama povremeno jak, južni. Najniža temperatura od 2 do 9, najviša dnevna do 16 stepeni. Do srede 29. decembra pretežno oblačno, ali toplo za ovo doba godine, povremeno sa slabom kišom. Od četvrtka 30. decembra zahlađenje, u nižim predelima kiša, u brdsko-planinskim sneg. Vreme je da se podsjetimo na vesti koje su obeležile 23. decembar. Vrnjačka Bajka i ove godine počinje 31. decembra, tačno u podne, na Trgu kulture kod vodopada. Narodna biblioteka dr. Dušan Radić u 2021. zahvaljujući Ministarstvu kulture realizovala je dva značajna projekta. Objavila je monografiju Pozdrav iz Vrnjačke Banje i proširila prostor za knjižni fond. U okviru projekta To Be Roma danas su 4 učenika ugostiteljsko-turističke škole dobila tablete. Praznični paketi hotela Park su sa 2 i 3 noćenja sa doručkom i svečanom večerom za doček nove godine i reprizu.
U restoranu luksuznog objekta iz lanca A hotela 2022. godinu moći će da dočekaju i eksterni gosti. U hramu Živonosni istočnik do Vaskrsa oltarska apsida biće ukrašena freskopisom. Na teniskim terenima Karović tokom 2021. godine odigrano je nekoliko turnira. Najznačajniji je bio Futures, u kome je nagradni fond bio 25.000 dolara. U Vrnjačkoj Banji sutra sunčano i znatno toplije. Jutarnja temperatura 4, maksimalna dnevna do 10 stepeni. Poštovani gledaoci, bila je ovo Promenada. Hvala na pažnji i želimo vam prijatno veče.